Na 25. sednici opštinskog veća koja je održana 31. marta 2014. godine, jednoglasno je usvojen izveštaj o radu javnog preuzeća Direkcije za izgradnju i razvoj opštine Žagubica. Zahtev javnog komunalnog preuzeća Belosavac Žagubica za dobijanje saglasnosti na izmenjen program poslovanja za 2014. godinu. Izveštaj o radu javnog komunalnog preuzeća Belosavac Žagubica za 2013. godinu, kao i izveštaj o radu javnog preuzeća Turističke organizacije opštine Žagubica za 2013. godinu. Ove tačke dnevnog reda prosleđuju se dalje na razmatranje i usvajanje Skupštine opštine Žagubica, koja će se održati u ponedeljak 7. marta. Na istoj sednici opštinsko veće donelo je odluku o odobravanju naknade i određivanju visine naknade strelcima na protivgradnim stanicama u opštini Žagubica za 2014. godinu. Članovi opštinskog veća usvojili su završni račun javnog preduzeća Turističke organizacije Žagubica, a donet je i zaključak kojim veće ovlašćuje predsjednika opštine da zaključi ugovor za 2014. godinu sa javnim preduzećem Radio Požarevac iz Požarevca. Tačke dnevnog reda koje je veće također usvojilo, a koje se dalje prosleđuju odbornicima Skupštine opštine Žagubica na dalje razmatranje i usvajanje, jesu zahtev javnog komunalnog preuzeća Belosavac za uplatu osnivačkog kapitala, zatim predlog odluke o ukidanju opštinskog puta katastarski broj 1011 u katastarskoj opštini Krupaja, predlog rješenja o imenovanju predsjednika Upravnog odbora Doma zdravlja Žagubica, predlog odluke o dopuni odluke o komunalnim delatnostima i predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora Srednje tehničke škole u Žagubici. U radnom delu sednice veće je razmatralo i dalo saglasnost na zahtev rudnika Resavica o podršci sindikata o vraćanju radnika u sastavu EPS-a. Zahtev doktorki Desanke Brndušić iz Osanice za korišćenje prostorija stomatološke ordinacije, a data je saglasnost veće na predlog članova organizacijonog odbora Sabora za prestojeći 13. sabor Vrela Homolja. Na sednici je usvojen i izveštaj komisije od strane veća o popisu osnovnih sredstava Komisije za popis opštinske uprave Žagubica.